Fudbaleri Tise i Zadorjana u trećem kolu Vojvođanske lige Sever ostvarili su drugu pobedu protiv Obilića iz Zmajeva 3:0. Prema prikazanoj igri pobeda Tise mogla je biti i ubedljivija. Dva gola postigao je Ognjen Šveljo i jedan Stefan Tomišić. Tisa je dominirala od početka utakmice, ali su brojne prilike propuštene u prvom poluvremenu koje je završeno bez golova. Napadači Tise bili su neprecizni ili je protivnički golman spasavao mrežu, a po jednom Nikola Stanković je pogađao stativu i prečku. Napadači Tise podesili su nišanske sprave u drugom delu, pa je odbrana gostiju najzad kapitulirala u 49. minutu posle akcije po levoj strani. Šveljo sa 13 metara nisko pogađa levi donji ugao. Šveljo je još jednom bio precizan pogodivši poluvisoko iskosa bliži ugao sa 7 metara u 68. minutu. Konačan rezultat 3:0 postavlja Stefan Tomišić neodbranjivim projektilom u rašlje sa 20 metara. Na tabeli Tisa je na 5. mestu sa 6 bodova, a u narednom kolu gostuje u Ratkovu. U prvom kolu Potiske međuopštinske lige Horgošani su kao domaćini poraženi od Slavije iz Banatskog Aranđelova 3:1. Potis je iz Kanjiže je na gostovanju u Molu poraženo od Bačke 2:1, a u Oromu Šampion je poražen od Jedinstva i Srpskog Krstura 3:2. U narednom kolu Potis je domaćin Tornjošu, Horgošani gostuju u Ostojićevu, a Oromčani u Podlokanju.